Investitor je podnio zahtjev za kotlovnicu i dobio dozvolu Olimpijskog centra i opštine. Umjesto kotlovnice podigli su zgradu od 8 spratova i kvadrat prodaju po cijeni od 10.000 maraka, tvrdi Nedeljko Elek, predsjednik nadzornog odbora Olimpijskog centra Jahorina. Elek ističe da je investitor izigrao povjerenje i napravio direktnu štetu Olimpijskom centru Jahorina. Investitor je Termag iz Rogatice. Nisu sad bitne ovdje imena. Ovdje su svi dobrodošli investitori, ali ne možete varati državu. Ovdje se, prvo se vara Olimpijski centar Jahorina. Olimpijski centar Jahorina je povukao 150 miliona maraka kredita. Napravio žičare, napravio sistem za osnježavanje. Doveo do toga da je cijena kvadrata 10.000 maraka po kvadratu i sada svi od toga žele da imaju korist, a da kredite ostave na javnom preduzeću. Ja pozivam i vladu Republike Srpske, pojedina ministarstva su učestvovala u svom ovom, mogu slobodno tako, nije nimalo prejak izraz, da kažem, kriminalu. Moramo stati u tome u kraj. Jednostavno, Jahorina mora da živi život planine. Jahorina ne smije da postane bjelašnica i da uništimo ono najveći naš resurs koji imamo ovdje u Republici Srpskoj. Predsjednik opštinskog odbora SDS-a Pale Slađana Ješarević kaže da je odgovornost na opštini Pale, vladi Republike Srpske, ali i Olimpijskom centru Jahorina. Nije to neplanska gradnja. Svi ti objekti koji su tamo izgrađeni imaju dozvolu za gradnju. Neko im je dao papire da grade tamo objekte i nekome su platili te papire, znači platili su dozvole, kupili su zemlju od nekoga, jeli nisu oni došli i tek tako napravili taj objekat. Znači sad taj neko koji im je dao dozvolu da tu prave i taj neko kome su oni platili to, taj neko treba sad da se zapita šta da se radi. Elek upozorava na nelegalnu gradnju, ali i ekocid i urbicid koji je počinjen na Jahorini, ističe da Olimpijski centar ne snosi odgovornost jer nažalost nema nikakvu nadležnost, a ona je na opštinama Pale i Trnovo i vladi Republike Srpske. Mi smo dali saglasnost za hotel Galens, dali smo za Rajsku dolinu, to su ozbiljni hoteli, ti sadržaji nama trebaju. Mi ovdje trenutno se gradi 300.000 kvadrata, nemate ni jednu kongresnu salu. Ljudi naprave apartmane, uzmu novac i odu sa planine. Naš cilj je da se ovdje dovedu ozbiljni investitori koji će prave hotele. Znači, mi nismo dali saglasnost ni za jedan ovakav slučaj koji se desio. Znači, sva odgovornost je ili na opštinama, ali mi moramo, kažemo, da sad imamo dobru saradnju, ili na Ministarstvu trgovine i turizme, koja je dozvolila da dođe do te čuvene parcelizacije, da čovjek koji ima 50 kvadrata parcelu dokupi 1000 kvadrata zemljišta u vlasništvu države. A zakon kaže, možete kupiti samo pola od onoga što imate u vlasništvu. I tako je nastao taj problem na Jahorini. Neplanskom gradnjom ugroženi su privatni objekti i vikend kuće, ali i skijališta. Vapimo, tražimo načina i razumijevanje da se sve institucije uključe i da na karadlu koji se na Jahorini pojavljuje zadnjih godina, a to je gradnja ogromnih nekih zgrada, objekata i tako dalje, narušava sam izgled i ljepotu ove planine, da zaustave tu gradnju i da po tom pitanju povedu dobro računa, jer mi Jahorinu treba da ostavimo generacijama koje dolaze iza nas. Ovi svi ljudi žive od skijališta. Mi ne želimo da živimo od prodaje apartmana. Mi želimo da napravimo ovdje jednu skijašku destinaciju gdje će dolaze ljudi zimi da skiju, ljeti da šetaju. Mi uništavamo s ovim prirodu, uništavamo, ovdje se rijeke betona salijevaju direktno u potoke. Ja sam isto objavio, isto sam se slikao. Našli smo firme koje su odgovorne za to, to je cementara Lukavac i Megakop koje ćemo da kazimo i koje će da morati da sve tu štetu koju su radili da poprave. Znači, mi ovdje nikoga nećemo ostaviti zaštićenog. Ali mi nemamo tu snagu i moć koju ima država, koji ima vlada, koja mora da uvede red i ovdje mora doći do usvajanja zakona o Olimpijskom centru. Reagovao je i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Na sastanku sa rukovodstvom Olimpijskog centra rekao je da se oni koji imaju neregulisanu gradnju na Jahorini moraju suočiti sa rigoroznim propisima. Mislim da ćemo ovdje donijeti posebne lex specialis propise, da svako ono ko radi na štetu države bit će privremeno ili trajno zatvoren. A oni koji imaju ovdje neregulisanu imovinu, odnosno neregulisanu gradnju, morat će da se suoče sa isto tako rigoroznim propisima, o tome ćemo s vama razgovarati utorak.
Ja neću dozvoliti kao predsjednik Republike da se ugrozi. Ele kaže da je reagovala i vlada Republike Srpske i na sjednici u četvrtak obustavila netransparentnu prodaju državnog zemljišta. Ističe da je neophodno što prije usvojiti zakon o olimpijskom centru i da se mora znati ko upravlja ovim centrom.